Ova informacija ostaće zabilježena u istoriji evropskog puta naše zemlje. Prvi je odgovore na upitnik Evropske komisije završio Institut za mjeriteljstvo Bosne i Hercegovine. Institut je tako ispunio svoje obaveze. Odgovore je poslao Direkciji za evropske integracije. Iako je upitnik dostavljen 9. decembra prošle godine, institut je za nešto više od mjesec dana završio posao odgovaranja na 28 pitanja iz tri različita poglavlja upitnika.